Program uživa, poštovani gledaoci, Hamdija Lipovača u studiju CDA. Dobroveče. Dobroveče vama i salam alejkum svim našim gledaocima. Premijer Unsko-Sanskog kantona, čovjek koji je dobio ime po svom Dajđi, Hamdiji Pozdejercu. Rođeni Dajđa je tako bio, Ramitla Hamdija. A Vuk Jeremić vam dođe, vi ste unuci od dvije sestre. Jeste. Pa vi ste više Pozdejerci u stvari, obojica u politici. U tradiciji, iako je on malo iskočio iz našeg antifašističkog koncepta. Previše iskočio. Ružimo ga. Ja ga zovem Murat. Nekako mi je ono... Murat Jeremić. Vuk. Vuk. Ko je premijer USK? Ja sam premijer Unsko-Sanskog kantona. A ko želi da bude premijer USK? Pa, možda je lakše odgovoriti ko ne želi. Jer, obzirom da danas Stranka demokratske akcije, DNZ, zatim DNZ Fikreta Abdića i Demokratska fronta Željka Komšića nude svakome sve da bi srušili našu vladu, pomakli SDP i mene s pozicije i u tome trenutno imate 4-5 kandidata za premijere. A koliko DNZ-ova ima tamo? Dva. Je li tako da postoje dva? U suštini postoji jedan. U suštini postoji jedan predsjednik Rifata Dolića, a s druge strane postoje dva člana koja su izbačena. To je kćerka ratnog zločinca Fikreta Abdića, Elvira Abdić Jelenović i gospodin Mirvet Beganović, koji i za sebe kažu da su oni legitimni dio DNZ-a. I kako to dvoje odbačenih i ovamo stranka koordiniraju? Evo, pošto ja ujedinjujem nemoguće, inače u svom radu, evo očigledno sam ujedinio i na potezu rušenja vlade i mene. Zajedno su? Zajedno su. A s kime DNZ sa SDA? DNZ sa Strankom demokratske akcije, i to ovaj Fikretov dio je sa Strankom demokratske akcije. Elvira. Elvira jeste. U suštini, kad mene pita neki dan prijatelj, ko te ruši? Reko Bakir Izetbegović, Fikret Abdić i Željko Komšić. Kako? Pa, nakon sastanka Elvire Abdić-Jelenović, čerke ratnog zločinca Abdića i Bakira Izetbegovića na memorialu, posle memoriala Ali Izetbegovića, Konjičkih trka, oni su u stvari dogovorili polako realizaciju onoga što se već duže dogovaralo. Evo, uzmite činjenicu ko, da je... Ko se streo? Gospodin predsjednik Izetbegović i junior i Elvira Abdić. Kad su se sreli? Pa mi imamo svake godine na uspomenu na rahmetli predsjednika imamo konjičke trke i oni su našli u par minuta da se sretnu. A mogli su da te konjičke trke i neko drugo ime da to memorialu daju, ali to je manje bitno. Jeste. Je li ikad objavio da se Bakir ili Vira sreli? Nije, možda je bilo na lokalnim portalima, ali u suštini niko nije to javno rekao. A šta vi znate, o čemu su razgovarali? Pa vidite, ta izdaja Elvire Abdić-Jelenović po uzoru njenog oca koji je izdao ovu zemlju i koji je u smrt poslao 3204 borca, 1704 pripadnika 5. korpusa i 1500 takozvane autonomne pokrajine Zapadna Bosna, je u stvari započela još formiranjem vlade premijera Nikšića. Ako se sjećate, ona je tad izdala sporazum koji smo mi imali s njima, znači SDA, SDP i DNZ. I sad sam tek shvatio, nakon ovog Ustavnog suda, nakon odluke o izjednačavanju pripadnika APZB i armije, da je u stvari to bio deal da se Živko Budimir zahvaljuje Abdiću i Abdićki na način da podnosi apelaciju. Kasnije, kad sam vidio ko su akteri rušenja moje vlade, vidio sam i ono što je strašno, još jednom pokazatelj, da kažem, prevarantskog karaktera Željka Komšića, koji će ovim ljudima tek pokazati svoje pravo lice. Ja sam s tim čovjekom sjedio 10-12 godina i znam interes ga odlično. Pa njegova dva poslanika, Ekrem Prošić i Farko Hodžić-Hođa, koji je trenutno, koji su bili, prešli DNZ-u, Ekrem Prošić ovdje, zajedno sa predsjednikom SDA kantonalnim Esadom Bašagićem, koji su u Domu naroda ovdje u Sarajevu federalnog parlamenta, upravo vitalnim interesom Bošnjaka spašavaju Budimira da ne ode sa mjesta. Prema tome, ovo je, reklo bi se, spontana demokratska aktivnost, međutim, ovo je vrlo dobro planirano... Dugo traje. Traje. Traje dugo, ovo je i planirani... I ima detalja nevjerovatnih. Jeste, zato je i kratka ova emisija. Međutim, ono što je važno jeste da je krajiška javnost prepoznala taj link između Fikreta Abdića zbog njegovih privatnih interesa, Bakira Izetbegovića zbog njegovih političkih interesa i ne znam zašto Željka Komšića, koji se busa u patriotizam, da učestvuje sa čerkom Fikreta Abdića u zajedničkom klubu takozvani nezavisni poslanik. Pa ovi bi Bošnjaci mogli da imaju alibi kada ih budemo pitali, kao što je dobro da za Bošnjake u Ukrajini da su DNZ i SDA tu negdje politički zajedno.
Vidite nešto, ja smatram i sad kažem i to sam rekao kad sam došao na mjesto premijera, da je najveća mrlja i sramota bošnjačkog naroda uopšte, a posebno nas u Krajini, što će ostati za vijeke vjekova, jeste da je jedna majka sahranila jednog sina u armiji, a drugog sina u Fihretovim. I to je nešto što se neće, što neće istorija moći izbrisati. Mi ćemo svi biti i proći, ali to će ostati kao jedna mrlja. Ali politika, ono što najviše, ali politika? Politika jeste, možda da kažem, pored ovog najstarijeg zanata, UPD-ka sa najstarijim zanatom, međutim, i ja ne mogu sebi dozvoliti i neću nikada dozvoliti da pristanem da radim i da budem u paketu sa Elvirom Abdić-Jelenović kao čerkom Fikreta Abdića, koja i neki dan, pa Senade, evo, volim i zbog naših gledatelja, da je moj otac ili vaš otac kojim slučajem počinio ratni zločin i napad na ustavni poredak ove zemlje, pa ja se ne bi živ činio u ovoj zemlji. Gledao bi, hodao bi, što narod kaže, ko po jajima. Ona iziđe, Senade, koliko je to bezobrazno stvorenje i koliko oni gaze i po mrtvim i po živima. Kad je predstavnik SBH, gospodin Šefik Velačić iz Bužima, rekao, pa draga gospođo Jelenović Abdić, pa mi još imamo u kladuši kosti naših pripadnika 505. slavne Viteške Bužimske brigade, koje ona iziđe i kaže, ma neću ja više da slušam o nekim kostima. Pazite. To je tolika uvreda, a veća stvar, onako gledam tog istog, recimo, predsjednika SDA Bašagića koji nosi zlatni ljiljan, gledam toga Ekrema Prošća iz DF-a koji je bio komandant, gledam recimo tog Farka Hođića iz DF-a, isto koji je odlikovani oficir, šute Senade ko neka stvar, dok ona pljuje po svetoj šehidskoj krvi i po kostima naših šehida. Koliko... E vidite, tu ako treba, ako ikad dođem na to da me spašava ruka Elvire Abdić, odmah neka izgubim sve. Zašto? Nisu ni jednom riječu. Ja sam... A bili mogao da bude premijer kantona neko iz NZ-a? Dolić? SDA nudi gospodinu Doliću da bude premijer kantona. Međutim, isturanje Farke Hođića i ovo silovanje skupštine, protuustavno djelovanje, udar na ustavni poredak... Koliko skupština ima? Skupština ima jedna. Ali rukovodstva imaju dva. Da, ima legalno i nelegalno. Dva DNZ-a. Jeste. Koliko SDA ima? Jedna. Dva. Dva. A, ima SDA i ASDA. I gdje je tu ASDA? ASDA je s nama, oni su moji dobri partneri, to su ljudi zbog koje SDA i pokušava nas da smakne, jer im ulaze u biračko tijelo načelnik općine Cazine iz SDA, jedan od uspješnijih općina i načelnika. I oni se u stvari boje sa svojom... Oni su s vama? Da. ASDA? ASDA, Savez za bolju budućnost, Stranka za Bosnu i Hercegovinu i SDP. A ovamo su... SDA, DNZ. Ovamo su Bakir Izetbegović, Fikret Abdić i Željko Komšić. Dobro. A gdje je pečat od Skupštine? A gdje je pečat? Pečat je predsjednik Skupštine legalni dao sekretaru Skupštine i ovi su novi došli i otel pečat. Znate kako su oni u stvari otel Skupštinu? Mislim, ovo je interesantno, to samo ima kod nas u Krajini izgleda. Predsjedavajući skupštine i dva do predsjedavajuća dali pauzu da ljudi odu malo do WC-a, da se malo osvježe i tako dalje. Vratili se, na njihovim mjestima sjedi Kamber, sjede oni i neće da ustanu. Uvalili se. Samo, znate što ću vam reći? Uvalili se i figurativno, ali su se i pravosudno uvalili. Ovo što rade, ja im tvrdim da će odgovarati za ovo. Aha. I najviše će od ovoga šteta imati Farko Hođić, koji će po svakoj prilici završiti u zatvor zbog ovoga. Pošto govorimo o tim nevjerojatnim kombinacijama, koalicijama, to je i halo centralni za večeras uopšte u Bosni i Hercegovini. Počela je izborna kampanja tako prije nekoliko mjeseci. Počeo je vaš šef Lagumdžija, on je to još u augustu je nešto počeo da govori. Pa on gleda uvijek malo unaprijed i on kreće na vrijeme. Spinovo je na vrijeme. Ovo mi je zanimljivo. Gospodin Smatić, koji je bio ministar policije, koja je on sa stranka, a koja je bio? I gdje, u kojem je taboru? Jer to je, on ima isto aspiracije da bude premijer. On je bio moj ministar unutrašnjih poslova i stalno je inklinirao također, jer je on u ratu bio jedan od komandanata specijalnih jedinica Fikreta Abdića. I on je cijelo vrijeme inklinirao Fikretu Abdiću i mi smo tu došli do određenog sukoba. Bio on je komandant njegovih jedinica. Neki policijskih jedinica. A bio je u vašoj vladi ministar unutrašnjih poslova ispred Narodne stranke. A nije vam smetilo što je autonomaš? Pazite, on je došao ispred Narodne stranke koja je po vertikali spuštena sa federalnog nivoa. Iako ste znali da je autonomaš, da li niste imali protiv ništa? On se, što bi narod rekao, na vrijeme prešao to, pa ga nije niko ništa previše za to vezao. A bio je NSRZ? NSRZB. A sada je? A sad je SDA, hvala Bogu. Sad je on SDA, primio ga Sulejman Tihić na sva zvona, on je danas njihova dika i uzdanica i kad vidim... A kako će njegove šanse da bude premijer?
Pa, možda su veće vaše šanse da budete direktor CNN-a nego što ćemo biti premijer. Ja to mogu, mislim. Pa znam, to nije, ja. Nije sumnja. Gospodine Hamdija, SDP, Sarajevo, Centrala, Lagumđija, stoji li za vas? Pa pokazali su da stoje. U februaru mjesecu, kada je došlo do naših unutarpartijskih problema, koje je također zakuhao isti taj Ekrem Prošić i Farko Hodžić, koji su u stvari htjeli besomučno da im se zapošljavaju djeca, da dobivaju apanaže i tako dalje, što sam ja glat odbio. I tad sam postao njihov neprijatelj. Oni su izvojevali ili zlobirali moju smjenu, međutim, tad je Centrala stala iza mene i pokazali su da stoje. Imali su, da su me htjeli se riješiti ili što bi narod rekao pustiti nizvodu, imali su odličan trenutak. Možda im sad ne odgovara zbog izbora. Dobro, ovo je bilo prošle godine. Ali pretprošle godine je malo, vi ste malo bili kao, eto da kažemo, komunistički, malo kao princ partije, princ SDP-a, očekivalo se dolazak u Sarajevo, u Centralu i tako dalje, pa ste zaustavljeni u tome. Pa ja sam, istina, dobio ponudu od predsjednika SDP-a i od predsjedništva da budem predsjedavajući zastupničkog doma parlamenta, parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Ali partijska karijera vam je bila nekako trasirana. Jeste, ja sam i danas član predsjedništva SDP-a, ali sam ja to odbio i vratio sam se na naš kanton. Htio sam da tamo radim s ljudima da napravimo bolje uslove. I stoji za vas, vjerujete im? Ja im vjerujem. E sada, malo prije ste kazali da poslanici u kantonalnoj skupštini da će krivično odgovarati, je li tako? To je sigurno. Ali oni su već nešto... Jer, pazite, jedno je griješiti se o zakon, ali udariti na ustavni poredak. Ovdje se čitava Evropa, što bi naš narod rekao, nateže da bi Dervi Sejdiću i Finciju našli mjesto, a kod nas gore imate SDA potpomognute sa svojim satelitima koji objektivno i otvoreno negiraju prava srpskog naroda na povlačenje vitalnog interesa. Ja objasnimo na kraju malo i taj, gdje su sad Srbi u tom mjestu? Rezultat čitave priče da su Srbi ugroženi gore. Pa, Srbi su gore ugroženi isto onoliko koliko su Bošnjaci ugroženi s mačenjanjem Živka Budimira u federalnom parlamentu. Gdje je tu igranka? To je nevjerovatno da vas najviše brani episkop Bihaćki, jel tako, Atanasije Rakita, jel tako? Pa se ne brani on mene. A Bošnjaci vas napadaju. On ne brani mene. I oni kažu, on kaže, smjenom Lipovače bit će ugroženi Srbi. To je sigurno. Smjenom Lipovače pod navodnicima i moje vlade bit će ugroženi sva tri konstitutivna naroda, jer ja sam od tog kantona napravio definitivno mjesto koje se može pohvaliti međuljudskim i međureligijskim. A šta je ugrožen srpski interes ako Hamdija ne bude premijer? Zašto je ugrožen bošnjački ako Živko Budimir ne bude predsjednik federacije? Zašto? To morate pitati klubove naroda. Ja nisam član kluba srpskog naroda. Oni vam moraju odgovoriti na to pitanje. Ali brani episkop. Onda morate pitati episkopa. Pitaću episkopa Atanasija. Vi se s njim družite? Pazite, to je novi episkop. Naš bivši episkop i vladika Hrizostom koji je odšao u Tuzlu. Tuzlu, a s njim ste se družili? Jesam. Ja sam ih. S ovim družite? Družim vam se ja i sa biskupom Komaricom i sa njegovim preosveštenstvom episkopom Hrizostomom i sa muftijom Bihačkim. U dobrim sam kontaktima i sa Rejsulemom Kavazovićem. A vas muftija ne branim. Branim vas muftija. Muftija se za sada nije uključivao, ali je sigurno da islamska zajednica zna dobro ono što je moja vlada i ja lično što smo u 10 godina uradili za islamsku zajednicu. Gospodine, čiji sam ja član i čime se ja ponosim. Ja sam i Bošnjak i član islamske zajednice Bosne i Hercegovine. Vi ste malo prikazali da poslanici rade, čine nešto što je malo krivično djelo, prekršaj napad na ustavni poredak. Ali oni su vas preduhitrili, oni su podnijeli krivične prijeve protiv vas. Koji poslanici? U suštini, krivične prijave koje su podnesene protiv mene su podnesene dolaskom SDA na čelo Bihaća, koji znaju da građani Bihaća vide šta je bio Bihać 2004. a šta je Bihać sada, da je to zaista od jednog malog grada napravljen jedna da kažem, moderni... Ko vas je prijavio i zašto? Pa prijavio me novi establishment općine, anonimno šaljući projekte i pokušajući kriminalizirati sve ono što smo mi radili 10 godina. Opština koju ste vi... Jeste, koju sam ja vodio za, da kažem, eto 6-7 godina, prije što sam ušao u parlament. A u kantonalnoj skupštini? A oni sad koriste bilo šta, uzeli su revizorski izvještaj i proslijedili revizorski izvještaj koji u suštini ništa negativno ne govori kad je pitanje našeg kantona. Ali je Elvira Abdić, o kojoj ste govorili, našla tamo. Jel da? Kaže da su otišle pare na kupovinu glasova, vaših glasova. Šta znači optužba i šta je vaš odgovor? Kako ja mogu kupiti glasove parama
kad nisam ni bio premijer, ja? Nisam uopšte bio premijer, a kupio glasove u vrijeme izbora, s tim parama. Kako? Pa kako je? I kako sam mogu kupiti parama glasove? Pa i mene zanima to. A to, on, pazite, njen tata, Fikret Abdić... Znam, neki rade, uzmu iz kase, daju posto maraka. Taj ratni zločinac je prije toga bio direktor Agrokomerca. Pa kad je on, oni odlično znaju kako se kupuju glasovi i kako se krade. Na kraju krajeva nisam ja ležao u zatvoru za aferu Agrokomerca, njen otac. I što je najgore, strovalio je svu našu porodicu Pozderac i Hamdiju i Hakiju i sve, evo, koristim ovu priliku da u vašoj televiziji kažem da je to igrač koji je poslan iz Beograda da uništi Hamdiju Pozderca, da Hamdija ne bude predsjednik predsjedništva SFRJ i predsjednik Ustavne komisije. Nagodio se sa Stanišićem, sa Miloševićem, to se pokazalo i u ratu, kad je s njima šurovao čitavo vrijeme i to je bio čovjek koji je u stvari doveden da uništi našu porodicu. Ovo je sad potpuna digresija, a moram da kažem, kada sam uradio intervju s njim, toliko je to bilo očigledno da samo o tome pričam. O tih nekih šest faza njegove saradnje sa srpskom politikom, sa kontraobaveštajnom službom, obaveštajnim službama, sudom, nagodbama i tako dalje. I moram reći da me pogodilo da to Krajišnici nisu htjeli da razumiju neki. Zato što su to vidjeli ga na televiziji, pobogu šta će on na televiziji, isto kao da je nešto lijepo biti na televiziji, afirmativno, automatski to. A vi ste sada tom rečenicom definisali moj intervju, godine, odnosno ono kada je on otišao da ljubi ruku Slobodanu Miloševiću u Sarajevo, zajedno sa Karadžićem, ima ona slika gdje se oni rukuju. On je otišao pod pratnjom policije na Dedinje, gdje je živio rahmetli Hakija Pozderac i tražio je da uđe. I Hakija se povukao u sobu, nije ga htio primiti. Mi smo sa Fikretom Abdićem, Hakija posebno, završili onaj dan kad je Fikret prešao u stranku demokratske akcije i kada je na najvećem skupu SDA u Krajini iza Fikretovi leđa bila slika Ajatolaha Homeinija. On je tad nazvao Hakiju i rekao: Hakija, slušaj ovo. I onda je pustio ovacije. A Hakija mu je rekao, rahmetli, sram te bilo i stid da ti Hašim ustane i da vidi šta si uradio, tražio bi da ga zakopaju još 2 metra u zemlju. A Hašim je Fikretov otac, inače je bio čestiti komunista i partizan. Baš je uništio Pozderce. Što je on uništio Pozderce, to ćemo lako. A što je on uništio Krajinu? Što je tamo pala krv, što je on uništio narod. E, sada vam ta njegova čerka kaže da ste pare trošili na kupovinu glasova, a onda idu sad još izvještaji. 250.000 maraka na reprezentaciju. A onda neki mediji objavljuju tamo one boce šampanjca, na to su gluposti. Derneci i tako dalje. To su dalje. Gluposti. Znaju one odlično da to nije tako. Na kraju krajeva. Znate što ja nudim? U parlamentarnoj raspravi oni su ovo kazali, ja vas pitam sigurno, šta je. Sigurno, moja vlada je povukla materijale taj dan. Mi nisu. A zašto ste povukli materijale? Pa povukao sam materijale zato što sam vidio da je to... oni su, dok, ja sam, da onima koji ne znaju objasnimo dok kada je trebalo da se govori o tome, vi ste povukli ne to. Ne to, ja sam povukao sve komplet materijale. A sad ću reći i zašto. Ja sam njima jasno ponudio. Ja ne dvojim da su Bakir Izetbegović, Komšić i Fikret Abdić stvorili većinu od 16 glasova. Ja to ne dvojim i poštujem. To je parlamentarna većina. Ali isto sam im rekao, mi ćemo poštovati vašu odluku, međutim, vi morate poštovati Ustav ove zemlje. Ustav ove zemlje kaže da kada bilo koji narod, bošnjački, hrvatski ili srpski, smatra da je nešto ugroženo, njima nešto ugroženo, iz njima poznati razloga, za objašnjavanje ili ne, ima pravo da povuče vitalni nacionalni interes. Oni su išli i mimo toga što je srpski narod povukao vitalni interes i oni tada, od tada za mene nisu uvaženi poslanici, nego jedna grupa, da kažem, grupa huligana, šljama i ološa. Ništa drugo. Ako ste spremni da kršite zakon svoje zemlje, Senade, pa šta onda niste spremni? Znači, ja moram biti fin kao premijer koji imam ustavno ovlaštenje da štitim ustavni poredak prema ljudima koji krše ustav. Ali oni to vama isto kažu. Što kažu? Isto. Oni kažu, recimo, da kršite zakon čak preko primjera da vozite neko neregistrovano auto, da tamo nema para da registrujete auto. To su gluposti. Ne je to tako. A zašto je to tako? Reću vam zašto je to tako. Zašto je to tako? Zato što sam ja naredio da se tom takozvanom novom predsjedniku Skupštine oduzme vozilo. Ja sam naredio. Znači, a reću vam zašto sam to naredio. Ne, ja ću vam reći zašto sam naredio. Pozirom da imamo dva... Uzeo si fotelju, ne dam auto. Na silu si uzeo fotelju, nisi legitiman. Ima predsjedavajući Hadži Pašić i ima Hodžić Farko koji tvrdi da je predsjedavajući. Ja. Šta mislite da taj Farko Hodžić napravi, ne znam, 40-50 hiljada kilometara? Neko treba platiti to gorivo. I sutra dođe od suda da on nije. Ko će platiti kantonu tu štetu?
Znači, ja sam samo uzeo auto dok sud ne kaže ko je predsjedavajući. Kod koga je pečat? Pečat je kod njega jer ga je na silu uzeo i zato će odgovarati. I on, dnevnica i gorivo. Ja volim može da on... Ispaču? Mogu da ispaćuju? Ne može, dok sam ja premijer neće se ništa ispaćivati. Zato što je kod vas potpis, kod njih pečat. Baš tako. Baš tako. I oni a što je važnije, potpis ili pečat? Pečat. Važnija je izvršna naredba. A ima li neko ko može umjesto vas da potpiše? Onaj koga ja ovlastim. A može li on sada na osnovu odluke parlamentarne većine da kaže da sam ja potpisnik? I potpisuju li uopšte išta? Samo ono što oni misle, te materijale, dopise nekakve i tako da. A ovo, pare, to put? To, pare su na sigurno. A što mi date auto? Pa, pazite, ne može... Jesu li auto registrovana? Ja, šta su, pa šta vam je bolno? Pa kaže da su neregistrovane ne, i da se vozate okolo sa rotacijama. Ne, nego sam ja rekao da se parkira Passat predsjedavajućeg skupštine i da se skinu tablice. Zato o, misli Bože da nisu registrovane. A tablice su u službi vladi. A zato misle? Tako je. A vi ste skinuli tablice? Skinite tablice, pa šta će možda čovjek ima dupli ključ pa će ući uzeti auto. Ko je sad ministar policije? Ja sam i po ovlaštenju vlade i ministar policije. I ako oni sad uzmu to auto, ključeve i vozaju se, a nema tablica, vi kao ministar policije možete da naredite saobraćajnoj da? Da ih zaustavi i da ih vrate auto, a njih privedu za krađu. Međutim, to se neće dogoditi. Ja sam radi njihovog dobra, zato što ja znam da oni zanimaju sad pare od bolnice, pare od šuma, kako se zove, pare od budžeta, idu im izbori. Oni bi sad uzeli ta auta pa se tamo kinđurli po krajini. Da, ja sam za njihovo dobro njih lišio tih. A vozite li vi? Vi ste za njihovo dobro? Za njihovo dobro lišio ih te pošasti, tog kako bi rekli, tog da ne izginu, momenta mislim, da ne pogriješe. Da ne pogriješe. A vozite li vi ta auta? Ja imam svoje auto premijera. Ovo je auto koje je vlada dala skupštini. Aha, oni skupštinsko auto. Dok sud ne kaže ko je predsjednik skupštine, nema vozanja. A šta je sviđa? Međutim, nešto drugo reći, ako dozvolite, Senade. Vidite jednu stvar. Ovo što mi govorimo, šta je interes jednog naroda, drugog naroda i trećeg naroda, pa malo i na šalu okrećemo. To nije uopšte šala. Vidite je, jednu stvar. Ne znam, mislim... Vidite jednu, molim ima vas. Ima stvarno situacija jedna poenta koju je situacija... Zašto sam ja ljut na SDA? Zato što to definitivno jeste patriotska stranka. I ova stranka ne bi smjela sebi dozvoliti da zarad mržnje prema meni i SDP-u ulazi, da kažem, sa ratnim zločincem u vlast. Druga stvar, SDA je sigurno patriotska stranka. Ja izuzetno i cijenim predsjednika Izetbegovića Rahmetli i znam da su oni puno učinili za ovu zemlju, ali to im upravo ne daje za pravo da sad razgrađuju ovu zemlju. Jer vidite, znate ko će najviše imati loših posljedica zbog ovog ponašanja njihovog u našem kantonu? Bošnjački narod. Ako prođe ovo, a ja garantujem još uvijek da Ustavni sud neće dozvoliti ni Ured visokog predstavnika, ja očekujem da će Valentin Incko kao visoki predstavnik reagovati ovdje. Ukoliko se to igrom slučaja ne dogodi, šta spriječava Republiku Srpsku, šta spriječava hrvatski većinske kantone u federaciji da bošnjačke vitalne interese samo pređe preko njih i da ih šutne kao što oni šutaju interes srpskog naroda. Ja vam garantujem da ovu situaciju priželjkuju neprijatelji Bosne i Hercegovine. Ali u ovom momentu SDA Unsko-sanskog kantona je u ravni sa neprijateljima ove zemlje zato što krši ono što je jedino ostalo ovoj zemlji svetu, a to je Ustav. Ništa drugo. A ta njihova borba protiv vas je, kako bih rekao, vrlo su žestoki. Znači, to Elvira Abdi, da su pare otišli na kupovinu, 250, šta jeste 250 lj. Maraka na reprezentaciju? Pazite, 4 godine, svaka vlada ima svoju reprezentaciju. Koliko ste potrošili? Pa onoliko koliko je predviđeno budžetom. Predviđeno 250? Pa nemam pojma, vjerujte. Možda i više. Možda i više, ali je sigurno predviđeno budžetom. I ja sam spreman da se sad ovako dogovorimo, da se uzme izdraga svih 12 premijera Unsko-sanskog kantona, šta su radili i kako su radili. Svih 12? Premijera kantona. Svih kantona? Svih. Ne, naših. Ja sam vam Hamdija 12. Ja sam vam 12. premijer 12. kantona. 12. premijer kantona. I koliko je, koji hajmo vidjeti koliko je, kako je radio, ne samo koliko je potrošio. Šta su radili, gdje su investicije, gdje su koncesije, gdje je pjesak, gdje su šume, gdje su privatizacija i tako dalje. Je li ono spalo da mi pričamo koliko je premijer, ne znam, nija počastio ako dođe neki ambasador? Pa ne mogu dočekati ljude kao fukara, moram počastiti ljude kafom, ručkom.
Jel to vi meni spočitavate? Ako je to sve što oni meni spočitavaju, onda ja nemam nikakvih problema. A hajmo pričati o SDA ovom lopovluku do 2010. godine. Pa da to sve zajedno raščistimo. Da, ali ne može biti baš ni logika i vi ste, pa ću i ja. Vi ste ono, eto, vi kažete krali, a ja ću onda trošiti. Nek se pokaže. Pa izvinite, i vi ovdje kad vam dođu u goste, a vi ste mene sad počastili Coca-Colom. Niste vi sigurno iz svog džepa se nade kupili, nego vam je televizija, Face televizija, na svome budžetu ima za počastiti. Nije bila kola, nego imamo domaću kiselu vodu, nećemo da je reklamiramo. Jeste. Ima nešto. Znači, to je normalno. Ali ovo je mene, recimo, prilično iznenadlo. Kada smo imali intervju sa direktorom federalne policije Lukačem u CDU, i kada ga naša reporterka pitala i insistirala hoće li biti tu Sanadera, da li to policija treba da radi i tako dalje, tada ste opet bili aktuelni i onda je ona naginjala, pošto neću da kaže ko su Sanader i tako, pa ona je išla po imenice i tako dalje i izvukla je vaše ime, jedno u lepezi imena, i on je odgovorio onako kroz zube procijenio da ste mali Sanader. Je li vas to žacnulo? Jeste to registrovali? I šta znači kad direktor policije kaže za premijera kantona? Vidite, gospodin Lukač je već odavno izašao iz svojih okvira, onog što radi. Ja sam na raspolaganju 24 sata svim agencijama, institucijama. Čak sam davao i određene informacije federalnoj upravi policije, ali mislim da gospodin Lukač ne bi sebi smio dozvoliti takve izjave i takve rabote. Ima tužilaštvo ove zemlje, tužilaštvo treba da kaže ko je šta, a ko govori ko su mali, sad neću ni da govorim ime predsjednika hrvatske vlade bivšeg, jer to je totalno bez veze, svi mi imamo svoje imena, je sud ove zemlje i sudovi ove zemlje koji će reći ili neko kriv ili nije kriv. To nije ni Lukač, ni Hamdo, ni Senad, ni tužilac, nego sudovi. Neka sudovi rade svoj posao. Rekao. Pa to što je rekao, to govori u stvari o njegovom profesionalizmu. Za kraj. Šta je ovo sve? Izborna kampanja? Prestrojavanje pred izbore? Ovo je, nažalost, puno više od izborne kampanje. Šta je? Ovo je sistemska priprema za povratak Fikreta Abdića na krajinu i to u institucije vlasti. Pa to mislite da je to moguće? A što to u našoj zemlji nije moguće? Ako vam sin Alije Izetbegovića šuruje sa Fikretom Abdićem, ako vam Željko Komšić, njegova dva čovjeka, sjede sa Fikretovom čerkom i drugim članom DNZ-a u zajedničkom klubu, što to nije moguće? I koliko će to trajati? I koliko će narod krajine da ispašta zbog toga? Je suštinski ispašta? Budite sigurni da su krajišnici ponosni. Mi nismo jednom odbranili sebe, pa i ovu državu. Mi ćemo znati izaći iz ovoga. Ali zbog vaših svađa, zbog političke svađe, eto, opet nečega što je politički bratoubilačko suštinski. Opet ta narod ispašta. Neka se. Ja imam neku posebnu emociju, jer oni su najudaljeniji od Sarajeva, yes. Najzapadniji. A imaju, iza toga ja stojim, ja to znam. Najjači, čak jedini, pravi, državotvorni osjećaj. Znaju šta je glavni grad. Znaju šta je država i znaju šta je država. Zato što su uvijek najmanje imali i zato što je ta država najudaljenija od njih. I u turskom vaktu mi branili smo ovu zemlju. I zato što ste krajina. Ali vidite, Senad, evo ja ovo što kažete za kraj. I taj narod to nije zaslužio. Ja sam očekivao od Fikreta Abdića, kao jednog starca od 70 i nešto godina, koji je bio u zatvoru zato što je bio. Zna da su izginuli toliki ljudi. Da će barem po izlasku iz zatvora kazati ljudi, da mi je ova pamet, žao mi je. Meni u intervju. Žao mi je. Volio meni bi da se ovo nije dogodilo. Meni u intervju jedno što sam uspio da izvučem, to je njegovo priznanje da je ratni zločinac. To na sudu nije priznao. Pa to sam uspio, ali to su... Presudu. Neću mi njega pitati da je ratni zločinac. Ali zašto mu je toliko teško bilo izići pa pokušati na taj način ujediniti na neki način narod pa kazati evo, volio bi da nije, žao mi je žrtava. Poruka i vama, znači SDP-u, ASDA-u, SDA-u, DNZ-u, jednom drugom, objema skupštinama, ovima što voze auto, što ne voze auto. Narod u prvi plan. Sigurno. Hvala. Sigurno. Narod u prvi plan i tako će biti uz poštivanje Ustava i zakona ove zemlje.